O istoriji jugoslovenskih železnica svedoči 8 parnih lokomotiva. Ex fonda tehničke zbirke Železničkog muzeja iz Beograda, raspoređeni na više lokacija u Nišu. Zanimljivo je to što su neke od ovih lokomotiva jurile 100 km/h još pre 70 godina. Parnjače proizvedene krajem 19. veka i početkom 20. veka u Nemačkoj i Austriji decenijama stoje na prostoru mašinske industrije. Prva železnica u SFRJ Jugoslaviji osnovana je 1918. godine kao železnica Kraljevine Srba, Hrvata i Slovenaca. 1929. godine preimenovana je u Jugoslovenske državne železnice i konačno promenila ime 1952. godine u Jugoslovenske železnice. Jugoslovenske železnice bila je narodna železnica od 1918. do 1990. Kada je počeo 6. aprila 1941. Drugi svetski rat u Jugoslaviji, nakon njene kapitulacije su stvorene takozvane satelitske države. Nezavisna država Hrvatska koja je obuhvatala Bosnu i Hercegovinu. Železnica je podeljena između sila osovine i država koje su sarađivale sa njima. Posle Drugog svetskog rata železnica je pretrpela razna razaranja i samo sa velikim naporom je ponovo uspostavljena.